Poznato je da Nacionalna služba za zapošljavanje Republike Srbije zaista ulaže niz mera kako bi se smanjila nezaposlenost upravo preko svojih filijala. Znamo da i naša filijala to radi, sprovodi programe, a sada opet imamo jedan novi ciklus obuka gde Evropska unija hoće da pomogne, izdvojena su pozamašna sredstva na nivou Republike, da se obavi novi ciklus obuka pre svega za ljude koji se teže zapošljavaju. O čemu se tu radi? Ovako, Nacionalna služba za zapošljavanje unazad niz godina organizuje obuke za tržište rada koje finansira, znači, država, odnosno preko Nacionalne službe za zapošljavanje. To su takozvane obuke za tržište rada koje su namenjene nezaposlenim licima sa evidencije Nacionalne službe i koji pritom stiču određena znanja i veština u cilju zapošljavanja, boljeg zapošljavanja, da kažem, u cilju samozapošljavanja, odnosno cilj je da se, znači, ljudi što brže zaposle i da lakše dođu do zaposlenja. Pored ovih obuka imamo i obuke za tržište rada za osobe sa invaliditetom koje se finansiraju takođe iz državnog, ali posebnog fonda. Ove godine imaćemo isto obuke, dve obuke za 12 lica. A pored tih obuka i nešto novo što nismo imali do sada, to je takozvane obuke kroz IPA projekat za IPA 2012, kako se zove, obuke za tržište rada u saradnji sa Evropskom unijom. E, upravo se tu fokusiramo, dakle, na ove obuke, šta to sad sve podrazumemo? Ovako, bliže da objasnimo. Obuke za tržište rada, takozvane IPA 2012, govori o projektu povećanja delotvornosti politike zapošljavanja prema ugroženim grupama. Skraćeni naziv je pomoć teže zapošljivim grupama. I to je direktni grant koji je Nacionalnoj službi za zapošljavanje dodeljen iz programa Evropske unije IPA 2012 u vrednosti od 6,5 miliona evra na državnom nivou. Što se tiče opštine, odnosno Nacionalne službe filijale Pirot, mi smo u skladu sa nekim predlozima i planovima za tržište rada koje na lokalnom području važi, znači dali određen predlog i otprilike tu će biti uključen veći broj lica, nekih možda i 80-ak lica. Cilj projekta je razvoj institucija i dobri u opšti društveno-ekonomski razvoj u Srbiji na osnovu viših stopa zapošljavanja, obrazovanije i konkurentne radne snage, kao i povećanog socijalnog uključivanja osoba iz ugroženih grupa. Kada govorimo o osobama iz ugroženih grupa, mi smo tačno naveli određene grupe koje ćemo u ove obuke i uključiti. Da. Ugrožene grupe su grupe teže zapošljivih i to mladi do 30 godina, zatim mladi do 30 bez kvalifikacija, zatim imamo mlade sa kvalifikacijama, ali u dugoročnoj nezaposlenosti, onda imamo Rome, i to su otprilike neke teže kategorije zapošljivih koje bi mi kroz ovaj projekat uključili u ove obuke i na taj način im omogućili da budu konkurentni, da kažemo, na tržištu rada. Da steknu određena znanja, nova znanja, veštine, kako bi se lakše zaposlili jednostavno. Da, znanje i veštine u cilju lakšeg zapošljavanja, pošto se radi o tim ugroženim grupama koje je i Nacionalna služba u skladu sa tim i taj sporazum zaključila da bi se pomoglo i tim teže ugroženim ili teže zapošljenim grupama nezaposlenih. Da li se sada već u ovom trenutku zna strategija rada, kako će se to biti u narednom periodu ta obuka praktična? Ovako, do ove obuke, ima ih nekoliko, podeljene su u dva ciklusa. Jedan ciklus bi trebao da krene do kraja 2016. godine, znači do kraja decembra, a drugi ciklus bi trebao da bude u 2017. godini, odnosno do decembra meseca 2017. godine, da se sve te obuke realizuju. Mi ćemo sada da krenemo sa prvim ciklusom obuka,
Znači, u toku je postupak selekcije lica po ovim grupama i naravno negde planiramo početak, najverovatnije u drugoj polovini decembra meseca. Tako da ovom prilikom pozivam nezaposlena lica koja su zainteresovana da dođu, da se vidi da li pripadaju kategoriji teže zapošljivih, da bi se i odlučili za neku od obuka koje nudimo i na taj način pružili sebi šansu. Da li možemo da navedemo koje su obuke u pitanju? Evo ovako, znači što se tiče obuka koje će biti, ja neću po ciklusima, samo ću nabrojati obuke. Znači imamo obuku za vođenje poslovnih knjiga za 7 lica, obuku za sobaricu, odnosno spremačicu 16 lica, obuku za kozmetičara za 7 lica, obuku za poslastičara za 8 lica, obuka za cvećara za 6 lica i onda imamo neke opšte obuke, engleski jezik B1 nivo 20 lica, s tim što bi jedan ciklus išao od 10 lica, prvi ciklus da kažem, u ovoj godini bi počeo, a za njim odmah u drugoj godini još 10 lica. Isto bi bilo i sa osnovnom informatičkom obukom po ECDL standardu, znači 20 lica, s tim što prvi ciklus ide 10 lica i drugi ciklus 10 lica. Dakle, koliko mogu da vidim, sve su to praktična zanimanja, zapravo ono što se najviše traži trenutno, gde bi najlakše do posla došlo? Pa upravo sve to je rađeno i ustanovljeno je da je to potrebno tržištu rada, da su to u stvari interesovanje i lica sa tržišta, znači sa evidencije nezaposlenih, a prema tome i kakvi su potrebi lokalnog tržišta rada. Znači, I potreba poslodavaca, da u skladu sa tim je rađen i predlog tih obuka, znači po ovom projektu. Dakle, koliko sam vas razumeo, bit će tu negde oko 80-ak lica. Jeste, otprilike 80-ak lica će biti uključena u ove obuke, tako da mislim da je jedan dobar broj, pored ovih naših, tako da smatramo da ćemo ove godine uključiti veliki broj lica, znači u obuke za tržište rada i samim tim im omogućiti da dođu do određenih znanja, veština, da bi mogli da se uključu u svet rada, da im se pomogne, znači, brže i bolje uključivanje u svet rada.